dođem u džamiju i sam sam, nema nikoga, klanjam namaz, poslije dođe hođa i još neki ljudi iz džemata, mogli sa njima ponoviti namaz. Osoba koja je već klanjala namaz, to što je klanjala, to je taj namaz kojim je nastupilo namasko vrijeme i on je farz odužio. On može klanjati namaz, znači sa džematom koji ponovo dođe, ali to će mu se računati na fila. Znači čovjek, primjer radi, podni namaz je ušao u džamiju, nema nikoga, 12 sati, klanja farze, kada lijepo preda farze, dođu ljudi, da li je fendija, da li je džamija negdje pored puta i dođu drugi ljudi, džemat, hoće da klanja i podni. Može li on klanjati sa njima? Može klanjati sa njima, ali to što će klanjati sa njima, to mu je na fila, a ono što je prethodno klanju, to je taj njegov farz. Tako je došlo u vjerodostojnom hadisu da je Allahov poslanik alejhi selatu vesselam, kada je govorio svojim ashabima Ebu Zeru, pa ga je pitao, kaže, kako ćeš se ponašati kada dođu vladari koji će odgađati namaz? Pa mu je rekao Ebu Zer, šta nam naređuješ? Kaže, ti namaz klanjaj u njegovom namaskom vremenu, a ako se, kaže, desi da se zadesiš sa njima kada i oni klanjaju, ti, kaže, klanjaj ponovo, ali ovo na kraju mu kaže fa inna haleke na file, ali taj drugi namaz koji budeš sa njima klanjao, kaže, to će biti na fila. Tako da, znači, insan ako bi se zadesio u džamiji, sam klanjao, to je farz, to je ono što on trebao da klanja. Ako bi u međuvremenu došao džemat, onda ako on ponovo bude klanjao, klanjaće i to će njemu biti na fila.